Ovo je Dnevnik radio televizija Novi Pazar, poštovani gledalci, ja sam Galib Gidzić. Ovo su teme dana. Uručene stipendije najboljim studentima, sredstvo obezbijedio grad Novi Pazar. Regionalni centar za stručno usavršavanje u saradnji sa Udruženjem za cerebralnu dječiju paralizu iz Ivanjice organizuju trodnevnu obuku za ličnog pratioca djece sa invaliditetom. Nakon više od 100 godina Karađos kroz pozorište Stjenki ponovo stigao u Novi Pazar. Fudbaleri Novog Pazara gostuju IMT u 18. kolu Superlige Srbije. U Novom Pazaru sutra oblačno, minimalna minus 4, a maksimalna do 4 stepena iznad nule. Varevska ulica u Novom Pazaru je asfaltirana. Mještani zadovoljni što imaju bolje uslove za život, a njih je danas obišao član privremenog organa Novog Pazara, Nihat Hasanović. Asfalt je danas obradovao i sve meštane Varevske ulice koji su prvi put dobili sređen put do svojih domova. Ovde se ljudi pretežno bave povrtarstvom pa će im posao biti lakši. Asfaltirani su im pristupi prema imanjima, ali i put do grada gde će brže dopremati poljoprivredne proizvode. Višedecenijski san se ostvario pretvorenju u javu. Mnogo znači za ovaj kraj. Jedino se setila ova vlast da to uradi. Mnogo znači za poljoprivrednike koje se bave povrtarstvom, ratarstvom. Puno smo se obradovali i lakše ćemo ići do škole i olakšat će nam puno i za život i za osobe koji su stariji. A nekad je bilo, ja sam došao pre 20 godina, to je moralo je do skoro u čizme da se i to je rupe zavozilo, da ne pričam za auto, za to je jednostavno kao da je samo za voluska kola. Tako je bilo loše i ne može da se opiše koliko je bilo loše i sad je, hvala Bogu, bit će bolje i za auto i za pešake i za put i za sve i tu su ljudi, imaju imanje da može da priđe, ima sve. Neuporedljivo, ne znam šta da kažem, ne može da se uporedi. Zahvaljujući ovoj vlasti, mi smo uspeli da ovu deonicu asfaltiramo. Do sadašnje vlasti samo su obećavale u odnosu na sadašnju. I da to treba građani da otvore oči za koga će glasati na sljedećim izborima. Ispred privremenog organa grada Novog Pazara Nihat Hasanović kaže da ovo nije prvi put da se radi u decembru. Dešavalo se da građevinska sezona traje i svi 12 meseci, pa će i ove godine trajati sve dok bude bilo uslova za infrastrukturno uređenje Novog Pazara. Mi smo ovo pre i nedelju dana spremili par ulica, čekali smo barem dan, dva bez padavina, evo danas imalo padavina, jutro su izmerena merenja, urađena merenja ovde, znači podloga je dobra i danas su počeli da asfaltiraju, ja mislim da večeras će i završiti, ako ne, onda će ujutru nastaviti. Imamo spremno u Rajčinoviću isto još jedan krak, 300 metara, imamo ulicu Vasije Pelegića, Deževsku, imamo jedno produžetak Brdarevske ulice na Hadžetu, koja je najproblematičnija, da kažem, zbog mekog terena. I imamo 10 Milovanović, smo započeli ulicu i Varevsku lugu. Ako nam, kažem, vremenske prilike dozvole, samo da ne bude padeva, mi ćemo raditi. Prošle godine smo 26. decembra asfaltirali generala Živkovića, prvu fazu, trebalo bi i ove godine da radit ćemo, znači imamo posla, izvođači imaju uredne ugovore, sve je spremno, tako da samo je od pitanja vremena da to završamo. Nosilac liste Evropski Novi Pazar i kandidat za gradonačelnika Nikad Biševac najavio je brojne kapitalne projekte za naredni period u Novom Pazaru. On je u emisiji Intervju pozvao sve građane da izađu na izbore i svoj glas daju onoj listi koja može da im obezbijedi najbolju budućnost i uslove za kvalitetan život u Novom Pazaru. Planirano je da se uradi u narednom periodu, kao što smo rekli, obrazovanje, izgradnje osnovne škole,
u Šultenovcu, gde je grad Novi Pazar kupio plac, da se radi rekonstrukcija osnovne škole u Deževi, da se radi rekonstrukcija postojećih vrtića u Novom Pazaru na magistrali, da nismo pomenuli izgradnju regionalnog inovacionog centra koje očekujemo otvaranje sredinom naredne godine. To je jedan projekat naročito za mlade, obrazovane ljude koji su u IT-u. Do sad imamo blizu 300 mladi ljudi koji su od otvaranja pre 3 godine, kada je otvoren regionalni inovacioni centar, je našlo posao kroz obuke. I mislim da je tu velika perspektiva. U narednih nekoliko godina sigurno ćemo ići na izgradnji i otvaranju naučno-tehnološkog parka, jer tu vidimo veliku šansu da za par godina imamo 1000 mladih ljudi koji će biti u IT-u. Znamo da je to prosek zarada iznad proseka u zemlji, da su to mladi ljudi u različitim oblastima koje će doprineti razvoju grada u različitim oblastima i da će ti mladi ljudi, što je najbitnije, ostati da žive u Novom Pazaru. To je jedan stvarno veliki potencijal u koji je grad prepoznao zajedno sa Razvojnom agencijom Sandžaka, gde to vodi profesor Šemsudin Plojović, da je u narednom periodu izgradnja i rešavanje saobraćaja u centru grada, izgradnja mostova, izgradnja islamskog groblja. Znamo da je taj evidentan problem i rešavanje toga problema da će imati i pravoslavnu sastavu tog groblja i pravoslavno groblje, poboljšanje i izgradnja energetske mreže, jer grad se širio i potrebno je dodatna energetska napajanja, izgradnje dalekovoda i povećanje trafostanica u Novom Pazaru. Za 2 godine očekujemo gasifikaciju u našem gradu i sve su to projekti koje doprinosu poboljšanju kvaliteta života naših sugrađana. Rekao bih ovu informaciju za sve ovo što smo nabrojali, šta je urađeno, šta se radi, da je doprinelo da je grad Novi Pazar jedan od retkih gradova, ne samo u zemlji, nego u Balkanu, da se svi saočavaju sa odlaskom stanovništva i da je u bivšoj Jugoslaviji skoro 5 miliona manje stanovnika u svim republikama, da pođemo od Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Kosova, Makedonije. A mi smo između 2 popisa uspeli da se poveća broj stanovnika, da smo pored Beograda i Novog Sada povećali broj stanovnika i pored velike migracije. Znamo da je veliki broj naših ljudi koji odlaze u zemlje. Ali se i dolaze. Ali smo postali izgradnjom upravo ovih projekata i ovo što svega smo nabrojali, ove infrastrukture u različitim oblastima, doprinijeli da Novi Pazar bude jedan centar ne samo Sandžaka, nego i regionalni centar gde ljudi vide svoju budućnost, dolaze. Tu je i pored migracije pozitivan prirodni priraštaj, tako to je tu sve doprinulo da Novi Pazar bude grad, jedan od retkih gradova gde se povećao broj stanovnika i ljudi su najveći kapital svakog grada i svake zemlje. Šta bi još bila za kraj vaša poruka, eto, budućim, odnosno biračima, pre svega mladima koji prvi put, evo, ove godine će steći pravo da izađu na izbore? Pa sigurno da iskoriste svoje pravo, da glasaju za one koji mogu da im obezbede najbolju budućnost, da i uslove za život u našem gradu. Ovom prilikom bih rekao da ovo sve što smo malo pre nabrojali, da je urađeno samo u ovoj godini sve ove projekte koji se rade, vrednost ovih projekata je blizu 170 miliona eura. Sigurno da to ne bi mogli da odradimo bez iz lokalnog budžeta, da je to pomoć Vlade Republike Srbije, a to je plod jedne dobre saradnje i zahvaljujući, kažem, SDP-u, Sandžačkoj demokratskoj partiji i našem predsjedničku lideru Rasimu Ljajiću, koji od početka smo bili koalicioni partneri SNS-a i na vlasti u izvršnoj vlasti, gde imamo uvek svoje ministre,
državne sekretare, pomoćnike, ta vizija saradnje i zajedničkog delovanja upravo je doprinela realizaciji svih ovih projekata u Novom Pazaru i stvaranje što bolje uslova za život i da možemo u narednom periodu da gledamo da Pazar bude među 5 najrazvijenijih gradova u našoj zemlji. Kada se spoje želje i ljubav prema rodnom kraju i kada shvatite da je neophodno realizovati projekte koji ostaju i koriste cijeloj zajednici i svim generacijama, onda ništa nije nemoguće, pa ni hipodrom u Sjenici. Rekao između ostalog Ferhan Sejdović sa liste Zajedno za budućnost i razvoj koalicije za mir i toleranciju. Evo, doktore, kao što vidite, ovdje su bili pašnjaci ili vade, a danas je Sandžački hipodrom. Jedan je najljepši na svijetu jer je naš. Što imamo mi od hipodroma u Dubaju kada on nije naš? Evo, vidite da znači da nije nemoguće, da je sve moguće za one ljude koji imaju volju, želju i koji hoće i koji imaju viziju. Sve je moguće. Kandidat za narodnog poslanika liste SDA Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin Mirza Hajdinović, rekao je da je potreban snažniji glas Bošnjaka na međunarodnoj sceni. Za jači glas Bošnjaka na međunarodnoj sceni. Čuvajmo identitet Bošnjaka, posebno danas, u vrijeme svjetskih ratova i opšte antiislamske histerije. U trenutku kada cijeli svijet zatvara oči pred cionističkim ubijanjem djece, žena i civila u Palestini, neka nam Palestina bude opomena da čuvamo naš identitet. Nosioci izborne liste Novi Pazar protiv nasilja Marinika Tepić, Benjamin Birđezlić razgovarali su sa građanima Novog Pazara na gradskom šetalištu. Najveća borba ovog trenutka u Srbiji je kako preživjeti i tu borbu vodi svaka porodica, svakodnevno rečeno je na današnjem skupu. Lista Novi Pazar protiv nasilja Marinika Tepić, Benjamin Birđezlić na listiću za lokalne izbore u Novom Pazaru nalazi se pod brojem 7. Grad Novi Pazar i ove godine obezbjeđuje stipendije za najbolje studente državnih univerziteta. Stipendije su obezbjeđene za 86 najuspješnijih studenata sa prosječnom ocjenom iznad 9. Uručeno je organizovano u svečanoj sali Kulturnog centra Novi Pazar. Prvi čovjek grada, Nihat Biševac, obratio se najuspešnijim akademcima rečima da je znanje najveće bogatstvo svakog pojedinca, ali i svake društvene zajednice. Među najuspešnijim studentima su i Amra Kamberović, studentkinja Medicinskog fakulteta u Kragujevcu i student prava na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru, Anes Bećirović. Oni su saglasni da su stipendije grada privilegija koja obavezuje. Drago mi je da je ovaj događaj postao tradicija i da upravo Novog Pazara svake godine organizuje ovaj događaj s ciljem da se nagradi trud svih studenata. Pogotovo je to važno za nas koji studiramo van Novog Pazara, jer kada znamo da su ljudi iz našeg grada uz nas i da nas podržavaju, to nam daje vetar u leđa i vraćamo se našem gradu s ciljem da unapredimo našu zajednicu, svako iz svoje profesije i svako iz svog ugla. Kada sam dobila poziv za ovaj prijem, sebi sam odmah postavila nove ciljeve. Ja se nadam da ću ih ispuniti. Ovom prilikom bih se zahvalila uvaženom gradonačelniku, njegovim saradnicima i svima onima koji su danas došli da podrže naš grad. Mogu da kažem da je ova stipendija jedan lijep gest grada Novog Pazara i da to predstavlja veliku motivaciju svim studentima. Kako predstavlja meni, tako predstavlja i svim ostalim studentima koji su imali tu čast dobiju stipendiju. Stipendija predstavlja jednu dodatnu obavezu, odnosno podstrek da mladi ljudi, studenti u ovom gradu i dalje napreduju i dalje usavršavaju sebe i dalje se edukuju i završavaju sve obaveze na fakultetu tako da ostvaruju još bolje rezultate. I mogu reći da je grad Novi Pazar, da je vrlo lepo znati da svaki student mora da zna da grad Novi Pazar stoji iza njega i da ovo predstavlja dodatnu podršku za dalje uspehe na studijama. Prijem za najuspešnije akademce je nastavak dobre prakse koja se realizuje s ciljem afirmacije pravih vrednosti. Znanje je trajna vrednost koju grad Novi Pazar prepoznaje i nagrađuje. Pa upravo ovo je postala tradicija da grad nagrađuje najbolje studente koji studiraju na državnim fakultetima i čiji je prosek
iznad 9. Nama je drago da iz godine u godinu imamo sve više studenata i na svim univerzitetima, tako da sigurno naši studenti, kažem, među najbolje studente na univerzitetima od Beograda, Kragujevca, Niša, u Novom Pazaru, i znanje najveće je bogatstvo koje oni stiču, kako za njih, tako i za lokalnu zajednicu. To su budući inženjeri, pravnici, lekari, vidimo učitelji, različita zanimanja, i sutra kad završe sigurno će doprineti razvoju svoje lokalne zajednice, zemlje, i znanje, kažem, najveće bogatstvo. Ovo je prilika bila da im čestitamo, kako njima, tako njihovim porodicama, njihovim učiteljima, nastavnicima, profesorima, su dali doprinos. Oni su sa razlogom ponosni na njihove rezultate, a i mi kao lokalna zajednica, tako da su i oni primjer budućim generacijama za prave vrednosti, da je znanje najveće bogatstvo i da mlade generacije treba da krenu njihovim putem. Ove godine stipendije i plakete dobilo je 86 najboljih studenata iz Novog Pazara koji studiraju na nekom od državnih univerziteta i čija je prosečna ocena iznad 9. Poslije više od 100 godina, Karađuz je kroz pozorište Senki ponovo stigao u Novi Pazar. Za njegovu revitalizaciju zaslužni su Novopazarski i Muzej grada Sarajeva. Projekat Karađoz, pozorište Sjenki u tradiciji Bošnjaka, predstavljen je sinoć Novopazarskoj publici u Muzeju RAS. Likove Karađorđa i Hadživata po tekstu Mustafe Baltića tumačili su glumci regionalnog pozorišta Rifat Rifatović i Haris Šećerović. Karađoz je zamišljeni lik koji potiče iz derviške tradicije. Vekovima unazad, kroz pozorište Senki, on na humoristično, sarkastičan način govori ono što društvo misli o određenim društvenim fenomenima. Kroz likove stereotipskih predstavnika različitih esnafa, on sme i može da napadne svakoga. Prema objašnjenju koordinatora projekta Mustafe Baltića, prvi Karađoz i njegov drug Hadživat vezani su za turski grad Bursu, a prva i najpoznatija priča je Put u Jalovu. U konkretnom slučaju, za novopazarsku publiku izvedena je predstava o putu za Nemačku po tekstu Mustafe Baltića. Original jeste turski, original jeste na svoj iz Burse. Original je možda mogao biti zaista istinita priča, ali smo mi dali njemu potpuno drugi smisao i on je zaista bio jedan društveni regulator. On je taj koji je govorio šta je u društvu dobro, šta nije. Pospjevao je sve one koji su pokušavali da se odmaknu od društva. Znate, on je neki ekvilibrium društva. Sa razliku od, na primjer, onoga onog drugog tipa kod Bošnjaka, znači gorštačkog, koji je jako važan, Karađoz je antiheroj. On je dobar, on je zaista kakvi mi jesmo, ali niko neće kaže, evala budi ko on. Ne. Ali on uvijek na kraju služi tu da spusti svoga druga, da kaže, da ga smesti na njegovo mjesto, jer je taj drug ona anomalija u društvu. Pre Novog Pazara, Karađoz je kao važan deo bošnjačke kulturne baštine revitalizovan i u Sarajevu, gde je prvobitno posljednji put izveden davne 1930. godine. Mi smo Sarajev tu negdje 2017. pokrenuli i već tad smo dogovarali se nešto sa Pazarom, međutim onda i korona i tako te neke stvari. Uglavnom, pravo da kažem, i očekivao sam, jer poznajući mentalitet ovih ljudi ovdje i nekako kao neka druga prijestava u Sarajevu koju smo održavali, tako sam doživio. Čas i drago mi je da su ljudi to prihvatili. Koliko je po vašem mišljenju Karađoz važna figura za bošnjačku kulturu? Pa važan je u onom, kako bih rekao, u nematerijalnom kulturnom nasljeđu, obzirom da zaista je to jedinstveno, ili ako nije jedinstveno, u svakom slučaju rijetko, da imate recimo jedno pozorište koje se baštini praktično neki 300-400 godina. Mislim da nema puno, da kažem, naroda ili država koji se baš mogu pohvaliti takvom jednim kontinuitetom. Karađoz je bio svojevrstan izazov i za glumce regionalnog pozorišta koji su svojom interpretacijom oduševili publiku. Karađoz jeste inspirativan lik, bar zbog toga što ume i sme da kaže svašta. I negde Karađoz u svojoj osnovi jeste i satira kojom se koristi je samo sredstvo za govorenje svega.
Odebrali smo ovaj format koji jeste i kratak, ali jeste efikasan, prosto zbog toga što je ovo negde, nadamo se, početak nečega što može da izraste u neki dugi format. Prezentacija ovakvog projekta predstavlja krunu ovogodišnjih muzejskih manifestacija, ističe direktor muzeja. Moram da kažem da ovo je jedan veoma poseban trenutak za nas. Oživili smo jednu tradiciju koja se, eto, čini mi se da je bio magičan trenutak večeras, da smo oživili nešto što je vijekovima se prikazivalo u čitavom Osmanskom carstvu, pa na Balkanskom poluostrvu, ovdje u Bosni. Tako da nešto, vidjeli ste i reakciju publike, bilo je divno. Prosto ova priča je primjenjiva svuda. I posebno bih se zahvalio gospodinu Mirsadu Avdiću, direktoru muzeja Sarajevo, koji je tako prenio jednu dobru energiju ovdje i dao nam jedan impuls važan da realizujemo ovo sa kolegom Mustafom, sa glumcima Rifatom i sa Harisom. I vidjeli ste jednu pozitivnu reakciju i ja sam zaista prijatno iznenađen. I ovo je nekako kruna ove godine projekata svih koje smo realizovali. Projekat Karađoz pozorište Senki u tradiciji Bošnjaka Novopazarski muzej RAS realizovao u saradnji sa javnom ustanovom Muzej Sarajevo. Cilj je da se ovakvo viševekovno nematerijalno kulturno nasljeđe Bošnjaka sačuva i za buduće generacije. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obilježen je i ove godine u Novom Pazaru. Danas su se okupile sve organizacije sa područja grada Novog Pazara koje rade, pružaju usluge osobama sa smetnjama u razvoju i pomažu im. Obilježavanju ovog dana prisustvovao je i predsjednik privremenog organa grada Novog Pazara Nihat Biševac sa saradnicima. Članovi organizacije za sve prisutne priredili su i prigodan program. Današnji Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležilo je nekoliko novopazarskih organizacija koje se bave radom i pružanjem usluga osobama sa nekim vidom smetnji u razvoju, kao što su Organizacija slepih i slabovidih, Udruženje gluvih i nagluvih, Udruženje paraplegičara i Udruženje za cerebralnu paralizu. Prisutne su prigodnim programom pozdravili članovi ovih organizacija. Ovo je uvek prilika da se osvrnemo na invalidne osobe, ima ih nažalost sve više, broj nije u padu. Da kažem da naša i sve ostale organizacije uopšte na lokalu, zahvaljujući gradskoj upravi, zaista uspevamo da uđemo u koštac problemima. Za nas su problemi izazov i rešavamo ih vrlo uspešno. Tu su i danas predstavnici gradske uprave na čelu sa gradonačelnikom. To je potvrda da misle na potrebe naših članova, da razmišljaju o uslovima kako da se poboljšaju, kako bi njihov svakodnevni život bio što lakši i uspešniji. Lokalna samouprava iz godine u godinu uvećava budžet, kako za ove organizacije, tako i za sredstva daje za dnevni boravak dece sa smetnjama u razvoju, Taša Delić. Znamo da je prije možda 6-7 godina taj iznos bio 7 miliona, danas iznosi 28 miliona dinara, da smo ukinuli listu čekanja za lične pratioce i personalne asistente, da udruženje psihologa trenutno upravo 105 dece uz podršku i pratnju ličnih pratioca pohađa u osnovnim školama i obdaništima. Tako da, kažem, dosta je odraženo u tom sektoru, zahvaljujući pre svega dobroj organizaciji ovih udruženja koji izuzetno brinu o svojim korisnicima, a i grad je tu sigurno da i šira društvena zajednica koja pruža pomoć. Želimo da olakšamo život kako njima, tako i njihovim porodicima. Gledamo da zaposlimo ta lica, što je cilj da je uključimo što aktivnije u zajednicu. Pre nekoliko bile izuzetno dobra vest da je ministar Memić, direktor Doma zdravlja, upravo za stomatološku koordinaciju, gde je ministarka zdravlja upravo odobrila i u narednom periodu izuzetno da je veliki problem za osobe sa smetnjama u razvoju koji će rešiti ne samo za Novi Pazar, to su i gradovi u okruženju, Sjenica, Tutin, Raška, trudimo se da radimo, kompletna ekipa, tu je i Febzija Murić, to su centra socijalni rad, ova udruženja koja rade, još jednom zahvalnost i građanima koji pružaju podršku donatorima. Tako, grad Novi Pazar je poznat grad po svojoj humanosti, po donatorima i želim ovom priliku svima da se zahvalim koji imaju osjećaj i žele da na ovaj način pruže pomoć. Ja moram da upoznam naše građane, znači da
Mi imamo 7-8 organizacija što na lokalnom nivou, što regionalnog karaktera koje se bave osobama sa invaliditetom, odnosno rešavaju njihove probleme i rade programe i projekte, ali veoma su nama kao gradskoj upravi važni i pružaoci usluga. Znači, mi imamo veoma kvalitetne pružaoce usluga u ovim organizacijama koji na konkursima dobijaju od grada novac i posao da pružaju usluge socijalne zaštite u zajednici. I mi smo tim uslugama jako zadovoljni, pre svega pratioc deteta, personalna asistencija, dnevni boravak, usluga preda i tako dalje. Znači, te organizacije toliko ovladale u tome da su jedne od najboljih u Srbiji. Ono što je jako važno, što sada pričamo sa udruženjima, jeste da u sledećoj godini završimo strategiju socijalne zaštite, koja je jedan važan strateški dokument na osnovu kojeg možemo da planiramo i budžetska sredstva i neka programska sredstva, kao i akcioni plan osoba sa invaliditetom. Mi smo doneli jedan od prvih planova u Republici Srbiji i on je istekao i mi sledeće godine treba da donesemo novi akcioni plan iz koga proističe, dakle, sva akcija, aktivnost, kako da se njima pruži maksimalna podrška. Potrebe koje iziskuju osobe sa smetnjama u razvoju iz dana u dan rastu, a cilj organizacija koje se bave radom sa njima i lokalnoj samoupravi jeste da im se maksimalno pomogne na svim nivoima. Regionalni centar za stručno usavršavanje organizuje trodnevnu obuku za ličnog pratioca osoba sa invaliditetom. Prema riječima predsjednice Udruženja za cerebralnu dječju paralizu iz Ivanjice, magistra defektoloških nauka Svetlane Glavničić, cilj je da se obuče lica koja će dobiti novo zanimanje, a to je lični pratioc djece sa invaliditetom. Pored redovnih aktivnosti Regionalnog centra za stručno usavršavanje, koji se odnose na naučni klub i naučno-istraživačke aktivnosti članova ovog kluba, danas i naredna dva dana bit će održana obuka za ličnog pratioca deteta sa posebnim potrebama. Danas imamo u programu obuku koja se tiče pratilaca za decu sa posebnim potrebama. To je trodnevna obuka koja će se održati kod nas u centru, a sve u cilju da se unaprede i oni ljudi koji rade tako plemenit posao, koji su pratioci našoj najranjivijoj grupi, znači decom sa posebnim potrebama. Magistar defektoloških nauka Svetlana Glavinić istakla je da ovo nije klasična obuka lica iz oblasti socijalne zaštite, već će, kako kaže, ovom obukom učesnici dobiti novo zanimanje, a to je lični pratilac deteta. Ovom obukom faktički učesnici dobijaju jedno novo zanimanje, a to je lični pratilac deteta, prepoznat kao veoma važna karika u sistemu socijalne zaštite, kao karika koja je, dakle, podrška deci sa smetnjama u razvoju sa invaliditetom da bi mogla da bude ravnopravna u obrazovnom sistemu. Ona također ističe da i deca sa smetnjama u razvoju imaju pravo na obrazovanje kao i svi ostali, pa im lični pratioci s pravom mogu pomoći da to i ostvare. Obuka pokriva sve vrste smetnji, znači u smislu da će lični pratioci biti obučeni da rade sa decom i koji imaju oštećenje vida, oštećenje sluha, zatim telesni invaliditet, intelektualne smetnje, i ono što je danas negde najvažnije, mislim populacija koja je najzastupljenija u populaciji osoba sa invaliditetom i deca sa smetnjama u razvoju jesu deca sa poremećajem iz autističkog spektra. Tako da će ovi polaznici biti obučeni za rad sa njima, što je jako važno i jako značajno. Cilj ove obuke, prema rečima predsjednice Udruženja za cerebralnu i dečiju paralizu iz Ivanjice, magistra defektoloških nauka Svetlane Glavinić, je da se lica koja imaju minimum srednju stručnu spremu obuče za rad sa decom sa posebnim potrebama i da se oni zaposle i budu podrška njima. Opšta bolnica Novi Pazar i Dom zdravlja ponovo organizuju preventivne preglede. S obzirom na to da je fokus stavljen na prevenciju, u nedjelju 10. decembra 2023. godine od 8 do 16 sati u oko 170 zdravstvenih ustanova u Srbiji bit će organizovani preventivni pregledi. Za ove preglede
nije potrebno zakazivanje. Za žene starije od 40 godina organizovan je ultrazvučni pregled dojke i mamografija po potrebi, a za muškarce starije od 49 godina PCR test kojim se otkriva tumor prostate. Oni kod kojih postoji sumnja na bolest bit će upućeni na dodatnu dijagnostiku. Žene starije od 40 treba da se jave ginekologu u Domu zdravlja zarad dobijanja uputa za ultrazvuk dojki. Prevencija i rana dijagnostika od ključnog su značaja za pozitivan ishod liječenja svake bolesti. Fudbaleri Novog Pazara gostuju u beogradskom AMT-u u utakmici 18. kola Mozartbet Superlige. Posle tri vezane pobjede, odnosno četiri, računajući Kup Srbije, Plavi su četvrti na prvenstvenoj tabli sa 26 bodova, dok je u zoni baraža za opstanak na 13. poziciji sa 14 bodova. IMT je pre skoro 4 mjeseca slavio u Novom Pazaru kada je u sudijskoj nadoknadi deficit od 2-3 pretvorio pobjedu od 4-3. Na pazarskoj klupi tada je sedeo Dragan Aničić, kojeg je ubrzo nakon toga zamenio Siniša Dobrašinović. Očekujemo jako tešku utakmicu. Samo zbog tog poraza kojeg smo doživjeli ovdje kući od njih, nego generalno ekipa IMT je jako agresivna ekipa, dosta trke ima kod njih i ne dozvoljavaju protivniku da razvije igru, što je vjerovatno i cilj šefa stručnog štaba IMT-a. Imaju jako kvalitetne i mlade i iskusnije igrače, tako da očekujem jako tešku utakmicu. Jako tešku utakmicu. Mi moramo biti u najboljem izdanju kako bi osvojili tri boda. Kasnije imamo i Radnika i Spartak, ali o tom potom. Mislim da je svima nama IMT u glavi. Od 21 gola popularnih traktorista u dosadašnjem delu Mozartbet Superlige čak 12 su delo braće Miloša i Luke Lukovića. Nisu samo Luković. Luković zavise od ostatka ekipe. Tako da, ajde da sad ne licitiramo imenima, jer stvarno dobre igrače imaju. Moramo stvarno biti na 100% mogućnosti ako mislimo da imamo neki pozitivan rezultat. Koliko je Dobrašinović zadovoljan reakcijom svoje ekipe na zgusnut raspored u finišu jeseni? Rezultatski dobro. Što se tiče igre, malo smo imali problema u Inđiji, ali priveli smo to kraju. Mogli smo možda i ubedljivije da pobjedimo, ali dobro smo iskoristili utakmicu da vratimo u ritam neke igrače, tako da i njih imamo za ova preostala tri meča. Sve u svemu, sad za sad je sve u redu. Moramo da razmišljamo prvo o IMT-u, pa onda o Radniku i Spartaku, jer je to jedini način da se fokusiramo 100% na sljedećeg protivnika. Ono što šefa struke Novog Pazara ne čini srećnim je igranje fudbala u ovo doba godine. Mi ćemo trenirati ova 2-3 dana na vještačkoj travi, da se malo prilagodimo. Nadam se najboljem. Sad, kako nama, tako i njima. Nekako u ovom periodu godine i u slovima igre ne treba ni trošiti riječi. Mislim da Srbija u decembru ne može da igra fudbal, tako da ajde da privedemo kraju još ove tri utakmice i nadam se na proljeće boljim terenima i boljoj igri svih timova generalno u odnosu na ova zadnja dva kola. IMT i Novi Pazar igraju u nedjelju od 17 časova na stadionu Voždovca. Prvenstvo Srbije u boksu za seniore i omladince u muškoj i ženskoj konkurenciji prvi put će biti održano u Novom Pazaru između 12. i 16. decembra. Prema riječima sportskog direktora bokserskog kluba Novi Pazar, Selvera Lekpeka, a prema informacijama iz Bokserskog saveza Srbije, za sada je izvjestan dolazak oko 150 takmičara. Za 12. decembar predviđen je dolazak ekipa. Dan kasnije kreću borbe u dvorani Sportske akademije Douš.
Organizator podsjeća na dva velika bokserska događaja u Novom Pazaru prethodnih 12 meseci, Zlatnu rukavicu i završnicu regionalne ligi, i najavljuje nastup 11 svojih boksera. Boks klub Novi Pazar je jedan od organizatora zato što smo time zaslužili i dobili smo čast od Bokskog saveza Srbije i predsjednika Nenada Borovčanina, koji nas stvarno ceni i poštuje i daje maksimum da nas ispoštuje u svakom ovom delu kojem mi napredujemo. Onda grad je tu generalni pokrovitelj i, da kažem, sponsor, sportski savez i ustanova za sport, koji nam daju podršku u svakom smislu što se tiče sale, opreme i sve ostalo. Drago mi je što je Bokski savez Srbije prepoznao Novi Pazar kao jednog izvanrednog organizatora. Sportski savez Novog Pazara zajedno sa bokserskim klubom Novi Pazar spremno dočekujemo samu manifestaciju, zahvaljujući gradu Novom Pazaru koji nam je zaista napravio odlične uslove. Što se tiče, imamo dve fantastične sale i salu za borilačke sportove. Naše je samo da logistikom pokrijemo samu organizaciju i nadamo se najboljem rezultatu. Meni je želja da naši bokseri odrade mečeve najbolje što mogu, a sigurno da je ovo jedna veoma talentovana generacija koja će sasvim sigurno dugo godina biti okosnica bokserskog kluba Novi Pazar. Titule pred domaćom publikom braniće Džejlan Toskić i Ahmed Mavrić. Boksujem kući, treća sreća ako Bog da, potrudit ću se da ostvarim titulu šampiona Srbije i ove godine u 67 kg, to je super velter kategorija. Prije dve godine sam boksao u polu, srednju i u velteru, bio sam šampion. Treniram dva puta dnevno, treniram ujutru kod Muzafara Čepeljci, uveć u bokserskom klubu Novi Pazar. Treniramo stvarno kvalitetno i jako i mislim da trenutno nemam konkurenciju u ovoj kategoriji. Branimo titul sad ovdje pred svojom publikom, ja sam spreman dobro, treniram uvek dobro, jako, sa trenerima tu u klubu. Daćemo sve od sebe da titulu odbranimo ovdje u Novom Pazaru. Sa skoro Dostomom Maka i Srbije sam boksovao. To su ti stalni momci koji boksuju u Ligu Srbije i sve ostale turnire ovdje. Skoro sve sam i pobedio, ali neću nikog da podcenjujem. Popravili su se oni, popravio sam se i ja. Vidjet ćemo sve ovdje ako Bog da u srijedu. Prema procenama organizatora, na prvenstvu Srbije u boksu u Novom Pazaru nastupit će između 200 i 250 boraca. Vrijeme u danima vikenda umjereno do potpuno oblačno i hladno na planinama sa snijegom. Temperatura od minus 6, najviša dnevna od 1 do 6 stepeni. Nakon kadrova Novog Pazara slijedi podsjećanje na događaje dana. Uručene stipendije najboljim studentima, sredstva obezbijedio grad Novi Pazar. Regionalni centar za stručno usavršavanje u saradnji sa Udruženjem za cerebralnu dječju paralizu iz Ivanjice organizuju trodnevnu obuku za ličnog pratioca djece sa invaliditetom. Nakon više od 100 godina Karađos kroz pozorište Stjenki ponovo stigao u Novi Pazar. Fudbaleri Novog Pazara gostuju IMT u 18. kolu Superlige Srbije. U Novom Pazaru sutra oblačno, minimalna minus 4, a maksimalna do 4 stepena iznad nule. Dnevnik je završen, poštovani gledaoci. Ja sam Galib Jecić. Ostanite uz programe Radio Televizija Novi Pazar. Prijatno večer.